posetili smo tri kampa tokom leta. Devojčice su bile dosta aktivne od krajem jula, od 23. do 30. jula bili smo na Vlasini. To smo radili sa našim dobrim prijateljima iz Niša, Gimnastiksom, koji treću godinu za reda sa njima radimo. Njihov kamp traje već 9 godina, tako da ta saradnja nadamo se da se nastavi i da tu devojčice dosta toga mogu da nauče, da napreduju, poznaju nove drugare, socijalizacije, naravno druženje, to što stoji. Sljedeći kamp koji su bile naše devojčice bio je u Svilajncu od 3. do 10. augusta, tu su su držale Ruskinje gdje su mogle da vide i drugačiju školu, mnogo toga su mogle isto da nauče, da vide tu kako se radi, kako je sam vrh, znate da Ruskinje i Bugarke su u samom vrhu ritmičke gimnastike. I evo ovih dana, ovog vikenda, Stručni odbor za ritmičku gimnastiku Gimnastičkog saveza Srbije pozvao je talentovane devojčice 2008. i mlađe. Po jedna devojčica iz svakog kluba sa svojim trenerom prisustvovala je na Košutnjaku u Zavodu za medicinu sporta trodnevnom kampu gdje smo, znači svi klubovi iz cijele Srbije učestvovali, imali smo isto prilike da radimo sa našom poznatom Milenom Reljin, znači prošle godine smo već bili na tom kampu, nije nam prvi put. Veliki izazov za nas kao mlad klub, posjećivaćemo i dalje te kampove, unapređivanje naše dece je od velike koristi za dalji rad, za našu takmičarsku sezonu koja uskoro kreće. I nadamo se da tako rad, mi smo već sinoć krenuli sa trenizima u sali, ozbiljno se radi, znači tokom celog leta imali smo i letnju školu ritmičke gimnastike tokom avgusta, nismo pravili pauzu i sad redno nastavljamo dalje. Recite nam koliko je devojčica u vašem klubu i kog su uzrasta, postoje grupe pretpostavljam. Jeste, imamo 4 kategorije, tu su oko 50-ak devojčica raspoređenih u po kategorijama. Najmlađi uzrast je 3,5 godina, znači ukoliko dete pokaže interesovanje, ukoliko može da prati, mi imamo tu grupu koja je posebna, kao mlađe pionirke baby grupa, tako se zove. Prošle godine su bile 10-ak i one su već išle na takmičenju te 4-5 godine, ove ne od 3,5, ali tako u toj grupi može da se radi i da se prati, tako da nije loše da se radi i da se krene što ranije. Kroz igru, kod njih je drugačiji pristup, ne radi se ozbiljno kao ove ostale, ali tako njima je prilagođen program, upoznavanje s elementima ritmičke gimnastike, sa gimnastikom, plesom, znači pošto ritmička gimnastika je inače spoj plesa, baleta i gimnastike, tako da mi imamo sve te spojeno u jedno, ženski sport, uz rekvizite daje atraktivnost ovom našem sportu. Inače, da napomenem za neke koje ne znaju, znači u ritmičkoj gimnastici koristimo loptu, obruč, vijaču, traku, čunjeve. Znači, koreografije mogu biti bez rekvizita i sa rekvizitima. Znači, što se tiče individualnih takmičarki, po godištu, svako godište je određeno koji rekvizit sa kojim rekvizitom dete nastupa i zavisi koji program. Znači, mi dosta smo i napredovali od C programa, stigli smo i na B, tako da Bože zdravlje, bit će više. Vi ste imali toko prošle godine, da ne nabrajamo pojedinačno, dosta je bilo nagrada i takmičenja. Pa uspješni smo bili, ove najmlađe na državnom u junu mjesecu imali smo i C i B programu, treća mjesta, dva treća. Mina Mitić 2012. 3 medalje osvojila bez rekvizita, sa obručem i u višeboju. I mislim, Neda Stamenović 2013. Ona je u C programu, ona je bez rekvizita i ona je bila treća. Tako da smo bile tu na državnom uspješne sa medaljama. Što se tiče državnog, na turnirima imali smo dosta uspjeha i na državnom u grupnim vežbi. U grupnih vežbi C programa tu su 8 i više devačice. Tako se programi su raspoređen tako zavisi od zahteva kompozicije i broja učesnika u jednoj koreografiji. U tom se programu bili smo u Beogradu, bili smo ove godine druge, tako da nadamo se sad u novembru kad bude organizovan taj
drugi deo sezone da budemo uspešni i budemo bolje. Počela je školska godina, vi niste pravili pauzu, rekli smo i tokom leta, ali obično je ovo vreme kada decu usmeravamo da pored škole i tog, da kažemo, sedenja u školi kod kuće za računarom se bave nekom fizičkom aktivnošću. Ukoliko je neko zainteresovan za ritmičku gimnastiku, kako može da se, da dođe do kluba i da se prijavi? Mi smo sinoć krenuli sa terminima u sali, znači u školi 8. septembar u maloj sali, znači ponedjeljak, sreda, petak od 7 sati. Znači ko je zainteresovan može da dođe, da proba, vidi da li joj se sviđa. Vikendom smo u gimnaziji, tu su već ove takmičarke koje individualno takmiče i koje su ozbiljne, ali znači ovdje ova deca koja kreću rekreativno, počinju sa, upoznaju se sa ritmičkom, znači mogu da dođu već sutra u 7 sati u školi 8. septembar. Odlično, ali još jedno pitanje, znači pričali smo o deci i njihovom uspehu, ali kada govorimo o značaju fizičke aktivnosti i tekako je značajna i za nas, da kažemo, uslovno rečeno starije, vi imate program aerobika koji također organizujete? Jeste, ja više godina držim u Domu kulture, znači aerobik, znači fitness, prilagođen ženama, različite uzrasne dobi. Znači, termini koji će biti ove sezone su utorak i četvrtak od 8 sati. Znači, možemo da pozovemo i žene koje bi volele da se bave sportom, da se rekreativno rekreiraju, da izađu iz kuće, mogu da dođu, da se družimo. Znači, nije bitno je samo da imaju volju, da krenu, donesu flašicu s vodom, opremu, čiste patike, i možemo da krenemo. Utorkom, četvrtkom od 20 časova, tako? Da. U ranijem periodu imali ste, čini mi se, u okviru Božićne škole i akvarobik, što je prednost, što imamo zatvorene bazena i to je vrlo interesantno i zdravo, da kažem. Da, to je veoma, mislim, super je i lepo je, mislim da to već ima na bazenu i da je to veoma dobro za žene koje žele da se bave, znači kombinacije, znači uz plivanje i određene vežbice koje se rade u bazenu, znači dodatno bez opterećenja može dosta brže da se napreduje, da skinu kilažu ili oblikuju mišiće, tako da i to može se preporučuje, ali tako možete da posetite bazen. Odlično. Jelice, hvala na ovom razgovoru. Eto, mi podsjećamo devojčice koje žele da se priključe klubu. Sada im je najbolje vreme, mada uvek je vreme, pogotovo što kažemo kada krene školska godina, kada je potrebna i ta rekreacija. A mi u nastavku programa gledamo EPP program i očekujemo uključenje kolega sa terena.